Dobro večer, ja sam Larisa Omerčić. Na početku najvažnije vesti. Dodik nagovorio svoje zastupnike u zastupničkom domu državnog parlamenta da sutra glasaju za novi saziv vijeća ministara BiH. SNSD neće podržati Zlatka Lagumđiju i Damira Arnauta za ambasadore u UN-u i Njemačkoj. Dok čeka tenkove zapadnih saveznika, Zelenski čisti vlastite redove zbog korupcije. Američka filmska akademija objavila nominacije za nagradu Oscar, čak 11 nominacija filmu Sve svuda i odjednom. Za sutra je zakazana hitna sjednica Zastupničkog doma državnog parlamenta koji bi trebao izvanično potvrditi novi saziv vijeća ministara Bosne i Hercegovine na čelu sa Borjanom Krišto. Iako su pojedini iz koalicije uvjereni da će sutra novo vijeće ministara BiH dobiti podršku, drugi sumnjaju u sam ishod sjednice upravo zbog nezadovoljstva pojedinih članova SNSD-a ministrima iz Republike Srpske. Nova parlamentarna većina gotovo je uvjerena da će novi saziv vijeća ministara i dobiti podršku. Ja sam sasvim siguran da neće biti problema, nemam šta misliti. Ja vam mogu odgovorno reći da će poslanici SNSD-a podržati novi saziv savjeta ministara i da će biti izabran novi savjet ministara u skladu sa svim dogovorima naših lidera. Opozicija kako iz Republike Srpske, tako i iz Federacije saglasna je da neće dati podršku novom sazivu vijeća ministara. Podršku neće dati ni bivši članovi Osmorke, NES i Pokret za nove generacije. Problematizirat će na sjednici, kako su rekli, kompetentnost pojedinih ministara, kao i NATO put oko kojeg nisu jasno definisani stavovi nove parlamentarne većine. Nisam dobio odgovor na direktno postavljeno pitanje koji je po mom sudu zadovoljavajući, a pitanje je bilo da li će se poštivati član 84 zakona odbrani kojim je definisana obaveza Bosne i Hercegovine za ulazak u NATO put, u NATO savez, a ne da je to stvar političkog konsenzusa kako je gospođa Krišto prilikom svog ekspozea i prezentovala. Pozivam te delegate iz probosanskog bloka da ne budu u tom dijelu te većine koja će podržati gospodina Nešća, koji izgleda ima zadatak da upropasti Ministarstvo sigurnosti. Iznijet ćemo sve one stavove stranke demokratske akcije, odnosno naši zastupnici će problematizirati prije svega kompetentnost mnogih ministara, čast izuzecima, ali u manjini su ti izuzeci. Ne vjerujem da će se bilo što novo desiti. U predstavničkom domu postoji većina, to je jasno izraženo i jučer prilikom glasanja na sjednici Komisije za pripremu izbora vijeća ministara. Narodni evropski savez, odnosno ja sam bio protiv davanja preporuke predstavničkom domu za izglasavanje novog saziva ministara i u skladu s tim ću i sutra glasati, odnosno neću podržati novi saziv vijeća ministara. Prvi pravi test za HDZ, BiH, SNSD i šestorku pokazat će upravo sjednice zastupničkog doma. Šta će presuditi, kompromis ili konflikt, a možda i nešto potpuno treće. Svi zastupnici iz Saveza nezavisnih socijaldemokrata sutra će u zastupničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine podržati novi saziv vijeća ministara Bosne i Hercegovine, izjavio je predsjednik SNSD-a Milorad Dodik nakon sastanka sa delegacijom Gradskog odbora SNSD-a iz Istočnog Sarajeva. Članovi gradske organizacije SNSD-a iz Istočnog Sarajeva juče su se pobunili protiv imenovanja lidera DNS-a Nenada Nešića za ministra sigurnosti BiH. Ako je zadnjih dana i bilo nekih dilema, od danas ih više nema. Svi poslanici SNSD-a u državnom parlamentu sutra će dati svoju podršku novom sazivu Savjeta ministara i svim predloženim kandidatima za ministre i njihove zamjenike, pa tako i Nenadu Nešiću, budućem ministru bezbjednosti Bosne i Hercegovine, iako se s tim i dalje ne slaže članstvo SNSD-a u Istočnom Sarajevu. Mislim da smo neke stvari pojasnili. Ovo nije najsretnija situacija ni za nas, naravno, ni za bilo koga u SNSD-u, ali naprosto situacija ponekad se tako složi. U sve primjedbe koje mogu da ovo budu opravdane vezano za neke elemente kadrovske politike, SNSD će sutra glasati za
savjet ministara. Dosta mi privrženi policije SNSD-a, ali ću vam reći i ovo. Što se tiče DNS-a, zadržavamo integralno mišljenje unutar SNSD-a da politike, ne lično Nenad Nešić, juče nisam imenovao, danas imenujem, ne lično Nenad Nešić, nego politike koje on predstavljao i koje su u Istočnom Sarajevu poražene od strane našeg SNSD-a, nikad neće imati našu podršku unutar opštinskih struktura i gradske strukture. I nikad nećemo koalirati sa takvim politikama. U Istočnom Sarajevu sinoć je izgorio automobil Aleksandra Sladoje, koji je prije nekoliko mjeseci napustio DNS. Prije 9 dana također u Istočnom Sarajevu zapaljen je automobil i poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srpske, Predraga Nešića, brata predsjednika DNS-a Nenada Nešića. Ćosić kaže da policija intenzivno traga za počiniocima i njihovim nalogodavcima. Ne mislimo da to ima ikakve veze samo trenutno političkom situacijom. Ako se dešava istim ljudima, policija je ta koja će da otkrije da li je to neka uzročno-posljedična veza. Imaju li paljevine automobila u Istočnom Sarajevu političku ili neku drugu pozadinu, trebala bi otkriti istraga. A vrijeme bi trebalo pokazati zašto su se SNSD-ovci iz Istočnog Sarajeva pobunili protiv Nešića tek kad je prošao parlamentarnu komisiju. Zlatko Lagumdžija bit će predložen za novog ambasadora u Ujedinjenim nacijama. Erol Avdović u Belgiji, Haris Bašić u Vijeću Europe, Anesa Kundurović u Danskoj, Elma Kovačević Bajtel u Crnoj Gori, Haris Hrle u Indiji, Osman Topčagić u Velikoj Britaniji te Damir Arnaut u Njemačkoj. Potvrđeno je za BHT1 iz ureda člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Denisa Bećirovića. Svi prijedlozi Bećirovića za buduće ambasadore bit će poznati narednih dana. Konačnu odluku o novim ambasadorima naše zemlje donijet će predsjedništvo Bosne i Hercegovine nakon što se članovi konsultuju o prijedlozima. Predsjednik SDP-a BiH Nermin Nikšić objavio je da organi stranke nisu konsultovani o ambasadorima, naglasivši da je to nadležnost državnog predsjedništva. A na svom Twitter nalogu predsjednik SNSD-a Milorad Dodik objavio je da ta stranka neće podržati imenovanje Lagumdžije i Arnauta. Mjesto šefa misije ambasadora Ujedinjenim nacijama je praktično ključno mjesto tako za Bosnu i Hercegovinu. U naredne 2-3 godine, koliko bi taj mandat trajao, će se puno toga prelamati upravo tamo. Ne postoji ni jedna važnija destinacija od toga. On je dakle smatrao, dakle njegov razlog zašto me pozvao, zato što je to, ulazimo u vrijeme u koje je upravo ta pozicija važnija nego što je bila, jeli, od kad smo primljeni u Ujedinjene nacije. Mene interesira da uradim nešto i ove 8 godina sam praktično činio sve da promoviram ovu zemlju kao državu i društvo zajedničkih vrijednosti za koji sam se čitav život politički borio. Visoki predstavnik Christian Schmidt u Briselu je podijelio informacije o aktualnoj političkoj situaciji u Bosni i Hercegovini sa članovima Komiteta za vanjske poslove Evropskog parlamenta. Naglasio je da Bosna i Hercegovina mora iskoristiti historijsku priliku nakon što joj je odobren kandidatski status za članstvo u Evropskoj uniji. Objavljeno je na Twitter nalogu OHR-a. Dio sjednice pred Odborom za vanjske poslove bio je iza zatvorenih vrata i zvaničnog prenosa ovog dijela sjednice nije bilo. Evropski parlament je ranije ovog mjeseca izglasao rezoluciju u kojoj formalno traži od Unije uvođenje sankcija predsjedniku Republike Srpske Miloradu Dodiku. U tekstu rezolucije upućene su i kritike visokom predstavniku zbog vremena, sadržaja i načina donošenja izmjena izbornog zakona Bosne i Hercegovine i Ustava Federacije Bosne i Hercegovine. A u nastavku rasprave Komiteta za vanjske poslove, ministar vanjskih poslova Švedske Tobias Billström rekao je da su za Evropsku uniju važni sigurnosni izazovi na Zapadnom Balkanu. Razvoj sigurnosne situacije na Zapadnom Balkanu je važna za oboje, i tu regiju i Evropu. Evropska unija ima strateški interes u stabilnim i sigurnim uslovima u istočnom Mediteranu, uključujući saradnju u interesu obje strane sa Turskom. Pratimo razvoj situacije na Balkanu, fokusirajući se posebno na rastuće tenzije na Kosovu i u Srbiji, ali i nastavak promjenjive situacije u Bosni i Hercegovini. U Trstu je održana velika konferencija pod nazivom Zapadni Balkan, rast i integracija. Njen cilj je potaknuti evropske, a prije svega italijanske kompanije da ulažu u regiju Zapadnog Balkana kako bi pomogle stvarnu integraciju regiona u Evropsku uniju. Politička integracija ide sporo, ali se nastoji ubrzati pod utjecajem nove geostrateške situacije izazvane ruskom invazijom na Ukrajinu, poručili su između ostalog evropski komesar za proširenje Oliver Varhelji i italijanska premijerka Giorgia Meloni. The EU will have a new vision.
Evropska unija će imati novu viziju targetirajući ovaj prostor jer Zapadni Balkan treba biti prioritet za Evropu. Ne smijemo dozvoliti da ovaj prostor bude isključen iz evropske kuće. Zato će Italija prvenstveno učiniti sve što može da omogući uključenje Balkana na ovaj kurs. Italija je ključni partner i to ne samo za Zapadni Balkan nego i za Evropsku uniju. Ona je osnivač Evropske unije, velika zemlja Evropske unije. Zato je naša nada veća nego što je bila ranije za Italiju da bude ključni promotor snažnije integracije Zapadnog Balkana u Evropsku uniju. Zajedno možemo mnogo više nego ranije. Procesi i perspektiva Zapadnog Balkana je prioritet ove komisije. Predsjedavajuća predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Cvijanović sastala se u Budimpešti sa premijerom Mađarske Viktorom Orbanom. Zaključeno je da Bosna i Hercegovina i Mađarska nemaju otvorenih pitanja te da će dvije zemlje raditi na jačanju privredne saradnje. Predsjedavajuća Cvijanović zahvalila je premijeru Orbanu na podršci eurointegracijama BiH kao i na značajnim projektima mađarske vlade u Bosni i Hercegovini poput programa podrške poljoprivrednicima u Republici Srpskoj. Cvijanović se sastala i sa episkopom Budimskim Lukijanom. Zahvalnost naravno Mađarskoj za razumijevanje koje ima prema uopšte pitanjima koje opterećuju Bosnu i Hercegovinu, ali cijeli Balkan, i reću da je ovaj sastanak evo i sa premijerom ovog jutra bio zaista i konstruktivan i pun razumijevanja, i mi znamo da možemo računati na Mađarsku kao dakle, nekoga ko hoće biti naš prijatelj i partner i kad je u pitanju političko razumijevanje, a naravno kad su u pitanju energetski i svi drugi privredni projekti, također i ono sve što je vezano za unapređenje infrastrukture koja nas povezuje. Širom Ukrajine proglašene su vazdušne uzbune, razlog je polijetanje borbenog aviona iz Bjelorusije koji može biti naoružan nuklearnim balističkim projektilom Kinjal. Istovremeno su u Ukrajini počele pljuštati ostavke u državnom vrhu zbog korupcijske afere. Za to vrijeme Njemačka je odlučila odobriti Poljskoj slanje tenkova Leopard 2 Ukrajini, javlja Bloomberg, pozivajući se na dobro upućene izvore. Očekuje se da će njemački čelnici Poljskoj sutra dati odobrenje za slanje tenkova Leopard 2 Ukrajini. Njemačka vlada je danas potvrdila da je primila zahtjev Poljske za slanje tenkova. Napetosti oko slanja Leoparda Ukrajini prerasle su u prepirku njemačkih i poljskih lidera, koja traje već tjedan dana, pri čemu je poljski premijer Mateusz Morawiecki optužio Njemačku da troši vrijeme ne donošenjem odluke. Poljska će također zatražiti kompenzaciju od Evropske unije za tenkove koje pošalje Ukrajini. Nadam se da će ovaj put ovaj odgovor Njemaca brzo doći, jer Njemci odugovlače, izbjegavaju i ponašaju se na teško razumljiv način. Njemačka je najveća zemlja i trebalo bi dati ogroman doprinos ovoj zajedničkoj koaliciji zemalja koji pomažu Ukrajini. Predali smo ovaj zahtjev, očekujemo brz odgovor. Njemački ministar obrane naveo je da još nema novog stava o slanju tenkova, ali da očekuje da će odluka biti donesena uskoro. Tijekom zajedničke preskonferencije s glavnim tajnikom NATO-a Jensom Stoltenbergom, Boris Pistorius je upozorio da NATO ne smije postati strana u ratu u Ukrajini, ali da je složnost saveza od središnje važnosti. NATO ne smije postati strana u isto vrijeme, međutim, kohezija saveza je od centralne važnosti kako u vanjskoj slici Ukrajine, nacije koja je ovdje napadnuta i kojim smo se obavezali učiniti sve što je potrebno da pomognemo, tako i u slanju jasnih signala odlučnosti prema agresoru Rusiji. Reagirao je i Kremlj koji upozorava da bi potencijalno prebacivanje njemačkih borbenih tenkova u Ukrajinu utjecalo na buduće odnose Rusije s Berlinom. Rusko-njemački odnosi su već na niskoj tački. Ne vidim nikakav suštinski dijalog sa Njemačkom, drugim zemljama iz Evropske unije i NATO-a. Takve isporuke ne slute ništa dobro za buduće odnose. One će nedvojbeno i neizbježno uticati na budućnost tih odnosa. U međuvremenu 5 oblasnih guvernera i 4 zamjenika ministara razriješeni su dužnosti u Ukrajini, priopćila je vlada nakon sumnje u korupcijski skandal u vojsci. Ovaj niz smjena i razrješenja događa se nakon medijskih napisa o napuhavanju cijena u ugovoru o nabavi hrane za ukrajinsku vojsku, što je prvi korupcijski skandal u Ministarstvu obrane od početka rata. Naoružani napadač ubio je 7 ljudi na 2 različite lokacije prije nego što je uhapšen u Kaliforniji. Prve 4 žrtve otkrivene su na farmi gljiva, dok su ostale 3 kasnije pronađene u obližnjoj firmi za transport.
Napad se dogodio u priobalnom gradu Half Moon Bay u oko 50 km južno od San Franciska. Napadač je identifikovan kao 67-godišnji Zhao Chunli mještanin. Dva sata poslije pucnjave pronađen je sa poluatomskim pištoljem te se predao policiji. Istražioci još nisu naveli motiv ovog napada. Istragom je osumnjičeni identifikovan kao Chunli Zhao, 67-godišnji stanovnik Half Moon Bay-a. Zhao je lociran u svom vozilu na parkiralištu šerifove podstanice ovdje u Half Moon Bay-u od strane šerifova zamjenika. Priveden je bez incidenta, a poluautomatski pištolj nalazio se u njegovom vozilu. Smatra se da je djelovao sam i više nema prijetnje ovoj zajednici. Iznošenje žalbi na osuđujuću presudu Jovici Stanišiću i Franku Simatoviću, bivšim zvaničnicima službe državne bezbjednosti Srbije, počelo je pred žalbenim vijećem Međunarodnog mehanizma za krivične sudove. Podsjećamo, u junu 2021. godine prvostepenom presudom obojica su osuđeni na po 12 godina zatvora. Pretresno vijeće je zaključilo da su Stanišić i Simatović odgovorni za pomaganje i podržavanje krivičnog djela ubistva, kao i kršenje zakona i običaja ratovanja i zločina protiv čovječnosti. Odgovorni su i za deportacije, prisilno premještanje i progon, te zločine protiv čovječnosti koje su počinile srpske snage nakon zauzimanja Šamca u aprilu 1992. godine. Sud Bosne i Hercegovine je potvrdio optužnicu protiv Miroslava Pjane, zvanog Miro, nekadašnjeg pripadnika rezervnog sastava policije Stanice javne bezbjednosti Foča, za zločine protiv čovječnosti počinjene na području ove opštine 1992. godine. Pjano je optužen za učešće u ubistvima, zatvaranju, nečovječnom postupanju, mučenju i nanošenju snažne fizičke i psihičke patnje zarobljenim civilima, kao i prisilnom preseljenju više civila bošnjačke nacionalnosti u selima Potpeće, Saš i Bijele Vode, prenosi Detektor. Prema optužnici, Pjano je učestvovao u zatvaranju i prisilnom preseljenju 10 te ubistvu 6 civila bošnjačke nacionalnosti. Vijeće naroda Republike Srpske nije postiglo saglasnost o zakonu na nepokretnu imovinu Republike Srpske zbog glasanja po klubovima. Klub Bošnjaka bio je protiv sa glasovima 4 delegata. Zakon je dobio potrebnu većinu u klubu Bošnjaka i ono što sada slijedi jeste da je formirana zajednička komisija Narodne skupštine i Vijeća naroda koja će pokušati usaglasiti na radnom sastanku. Ukoliko to ne uspije, onda sljedeći korak je, dakle, Ustavni sud entiteta RS. Vijeće Ustavnog suda Federacije BiH za zaštitu vitalnih interesa utvrdilo je da se odlukom o imenovanju članova nezavisnog odbora, objavljenoj u službenim novinama Bosansko-Podrinskog kantona Goražde 2019. godine, povrijeđuje vitalni nacionalni interes konstitutivnog srpskog naroda. U skladu s time, odluka o imenovanju članova nezavisnog odbora ne proizvodi pravno dejstvo od dana objave ove presude. Istovremeno, nalaže se Skupštini tog kantona da u skladu s Ustavom Federacije Bosne i Hercegovine i Zakonom o unutrašnjim poslovima provede proceduru i donese novu odluku. Prvi razlog je činjenica da se nije provela procedura po zahtjevu kluba tog naroda da se glasa po klubovima, što je obaveza u skupštinama kada neki klub pokrene pitanje, dvotrećinska većina nekog kluba pokrene pitanje vitalnog nacionalnog interesa. Nastavlja se obračun s neradnicima u javnom sektoru Republike Srpske. Nakon otkaza ugovora o radu onima koji ne dolaze na posao, ali primaju platu, premijer Radovan Višković najavljuje sankcije za one koji dolaze na posao, ali ne rade. Nevladin sektor i opozicija pozdravljaju ideju, ali ne vjeruju u njenu realizaciju do kraja. Mjesec nakon najave pospremanja u javnom sektoru, premijer Republike Srpske u drugom uzastopnom mandatu javnosti je saopštio prve rezultate. Otkazi za desetine neradnika koji nisu dolazili na posao, a primali su platu. Riječ je o bivšim zaposlenicima u entitetskoj vladi, poštama Republike Srpske, rudniku i termoelektrani Ugljevik i Gacko, elektrobijeljini i hidroelektranama na Drini i elektrokrajini Banja Luka. No proces ovdje ne završava, kaže Višković. Sada će biti koncept ne samo na onima koji nisu dolazili na posao. Imate i one
koji su dolazili na posao, ali nisu na tom istom poslu provodili 8 sati koliko treba po zakonu, nego su se malo šetkali. Iako su najviši predstavnici vlasti ranije najavljivali da će krivično goniti one koji su tolerisali neradnike u svojim redovima, sudskim epilozima nismo svjedočili. Opozicija u Narodnoj skupštini Republike Srpske od starta oštro kritikuje novu staru vladu uz poruku da je pospremanje u javnom sektoru samo marketinška priča. Nismo vidjeli nikakvih posebnih konkretnih rezultata premijera Viškovića u prethodne 4 godine. S jedne strane, s druge strane, sigurno oni neće sjeći gran na koje sjede jer je njihova politika i zasnovana na stranačkom zapošljavanju. Iz nevladinog sektora podržavaju aktivnosti premijera Viškovića, ali postavljaju pitanje koliko obračun s neradnicima uopšte ima efekta ukoliko ne sankcionišemo i one koje neradnike proizvode. Bez zaštite rukovodilaca institucija to ne bi ni moglo da se sprovodi u djelo. Dakle, samo uz jaku volju kako donosilaca, tako i izvršilaca odluka, ovo se može dovesti do kraja. Mene ovaj proces definitivno podsjeća na ponašanje u državnim firmama gdje se uvijek bave nekim sitnicama, koliko traje push pauza ili slično, da se ne bi rješavale one stvari koje su najproblematičnije i koje su na vrhu. Ukoliko vlast najavljeni proces ne dovede do kraja, 20 otkaza neće popraviti rad trome i neefikasne javne uprave niti rad javnih preduzeća u kojima je zaposleno gotovo 30.000 najčešće stranačkih igrača, zaključuju naši sagovornici. Oba pogona rudnika mrkog uglja Zenica od jučer nisu u pogonu. Proizvodnja je obustavljena jer rudari odbijaju raditi zbog neisplaćene decembarske plate i toplog obroka za novembar prošle godine, kao i regresa za prošlu godinu. Uprkos obećanjima da će isplata zakašnjelih primanja biti realizovana do 25. januara, u upravi Zeničkog rudnika nisu sa sigurnošću mogli potvrditi da će zaostale isplate biti do tog datuma isplaćene, jer zbog loše proizvodnje koja je ispod plana bez nove pozajmice Elektroprivrede BiH, navode, ne mogu obezbijediti novac za isplatu za 930 zaposlenih u ovom rudniku. Rudari su odlučni u neposluhu koji će, kažu, trajati sve do uplate plate i ostalih zakašnjelih primanja. Psihički nisu više spremni da radi, da izvršavaju ove poslove koje u jami trebaju da radi. Nažalost, tako je se desilo da su stali, pa dalje ćemo vidjeti šta će se dešavati. Ja se nadam danas pozitivno rješenju, ako boda da dobijemo od ozgo zeleno svjetlo, da će pozajmica doći, pa da će se izvršiti, ako boda, sutra uplata. Prošlu godinu građani Bosne i Hercegovine završili su grcajući u rekordnoj inflaciji, sastavljajući jedva kraj s krajem i boreći se da plata pokrije mjesečne troškove. Na drugoj strani firme su zabilježile rekordnu dobit. U državnu kasu slilo se novca više nego ikada. Podaci poreskih uprava oba entiteta kažu da su milijarde javnih prihoda države oborile rekorde. Ekonomisti su stava da je taj novac javni te da je vlast morala donijeti reforme kojim bi se pomoglo građanima. Porezna uprava Federacije Bosne i Hercegovine prošlu godinu završila je sa rekordnim javnim prihodima. Radi se o skoro 6,5 milijardi maraka. Jasno je da je to mnogo više nego godinama unazad. Pogledamo li tabelarne prikaze, vidjet ćemo da je prihoda duplo više nego proteklih godina. Mogu reći da su porezni obveznici u ovom periodu uplatili više od 2 milijarde i 603 milijuna maraka javnih prihoda iz nadležnosti porezne uprave. I u drugom BH entitetu brojke vrtoglavo rastu. Tako je na račun Porezne uprave Republike Srpske prikupljeno 3,3 milijarde maraka, što je 362,1 milijun maraka više u odnosu na raniju poslovnu godinu. Najveći rast zabilježen je kod poreza na dobit. Izravni porezi su naplaćeni u iznosu od oko 643,3 milijuna maraka, što je za 157,7 milijuna maraka više nego godinu ranije. Najveći rast se i dalje bilježi kod poreza na dobit, koji je naplaćen u iznosu od 329,8 milijuna maraka, što je za 86,7 milijuna ili 36% više nego 2021. godine. Dok vlasti za ove brojke prisvajaju zasluge da su one rezultat razvoja privrednog ambijenta, ekonomisti smatraju da je ovo novac građana te da je država mogla donijeti ozbiljne mjere kojim bi pomogla građanima da se izbore sa inflacijom, jer je, kako oni tvrde, socijalna situacija u oba entiteta jako ozbiljna zbog visoke inflacije i relativno niskih prihoda koji su i prije inflacije bili na granici opstanka građana. Kod nas situacija da sada što je vlasti bolje, narodu je gore, znači bilo bi sasvim korektno da vlast, obzirom da je to
vanredni prihod, da ta sredstva iskoristi, izdvoji, ne da ih knjiži u svoj budžet. To su sredstva koja pripadaju građanima i trebalo bi da budu na neki način vraćena građanima. Ne samo da dođe do povećanja minimalne plaće za 25 do 30 maraka, što je zaista ponižavajuće, nego da ta minimalna plata bude dostojna čovjeku i plata tolika koliko građanin može normalno i prosječno da živi. Građani ne iznenađuje što ne vide korist od milijardi javnog novca. Pa zato što udari poreze i gdje treba, gdje ne treba. I namire sebi, a vamo nama što ostane. Kako se borcem inflacijom? Nikako. Dok ove vlasti ne sanemo u kraj, nikako. Teško, teško se preživljava. Oni kupe okle god dobi, uzmu u sebi, nama ništa je. Tam imam da kupim, ja to malo kupim, ali manje. Vadnik manje, vadnik manje. I tako štedimo i tako, ne možeš drugčije. Koliko je Jorgan Bugačak, toliko prostre se i... I dok narod živi po ovoj narodnoj vlasti, zaboravljaju da su uspješne onoliko koliko je visok životni standard svih stanovnika. Američka akademija filmskih umjetnosti i nauka u Los Angelesu saopštila je nominacije za Oscar. Sve svuda i odjednom vodi sa najviše nominacija, ima ih 11. Banshee iz Inisherina i Na zapadu ništa novo imaju po 9. Svečana 95. dodjela Oscara u 24 kategorije bit će održana 12. marta. Ceremonija proglašenja pobjednika jedna je od najuglednijih dodjela nagrada u svijetu. Ujedno je i najstarija svečanost dodjele nagrada u medijima. Ostvarenje Koda, rediteljice Sean Heder, prošlogodišnji je dobitnik Oscara za najbolji film. Radio televizija Bosne i Hercegovine i Bošnjačka zajednica kulture Preporod potpisali su protokol koji podrazumijeva uzajamnu saradnju u medijskom praćenju važnijih događaja i svih pitanja značajnih za naučni i kulturni život Bošnjaka, uključujući i suživot sa drugim nacionalnim i etničkim zajednicama u našoj državi. Protokol obuhvata medijsko partnerstvo i emitovanje odgovarajućih sadržaja značajnih za Bošnjake u zemlji i dijaspori, te osigurava nesmetan rad ekipama BHRT-a u realizaciji dogovorenih programskih sadržaja. U produkciji BH Content Lab platforme BH Telekoma snima se nova serija Princ iz LA-a. Scenarijo za seriju potpisuju Elma Tataragić, Enes Zlatar i Dušan Vranić, a režiju Alen Šimić. Serija Princ iz LA donosi priču o 45-godišnjem Mikiju koji se sa suprugom iz Amerike vratio u Sarajevo. Ubijedio ju je da je ovdje bio zvijezda, ali u Sarajevu ga niko ne prepoznaje, djelimično zbog operacija, a djelimično i zbog toga što nikada nije ni bio zvijezda. Miki kupuje lokalnu televiziju koja često pušta spotove od prije 20 godina, među kojima je i njegov jedini hit, nastojeći oživjeti nepostojeću karijeru. I ono što je meni bilo tu nekako najprivlačnije je ta njegova naivna vizija da je to moguće ostvariti i nekako vjerovanje u tu svoju ideju uprkos svemu što, svim preprekama koje su konkretne i veoma konkretne i upućuju na to da je nemoguće da on to uradi jer nema ni talenta, niti je nekako pretjerani radnik, ali ima taj neki dječački duh, to je ono što me privuklo. Jedne originalne priče koja siguran sam će donijeti jako puno zabave i humora za sve korisnike moje TV i sve gledaoce u Bosni i Hercegovini, ali i regionu. I naravno posebno smo i zadovoljni zbog fenomenalne glumačke ekipe i sigurni da je ovo formula za uspjeh. Za cijelu ekipu, a naročito glumca, rad na seriji Princ iz LA izuzetno je zabavan. Uvjereni su da će dio atmosfere sa seta preko malih ekrana prenijeti na gledaoce. Mi ćemo biti sretni, stvarno govorim sad i u ime svojih kolega, ako djelić atmosfere prenesemo na televizijske ekrane, ove koje smo imali dok smo radili i snimali ovu seriju i dok je snimamo. Mislim da je to negdje meni najbitniji neki trenutak u toku ovog procesa. Princ iz LA je samo jedna u nizu serija koje se snimaju u našoj državi. Podsjećamo da će BH Telekom do kraja 2024. godine investirati 27 miliona konvertibilnih maraka za snimanje serijskog i filmskog sadržaja.
Ministrica civilnih poslova BiH Ankica Gudeljević u Sarajevu je uručila novčane nagrade zaslužnim i vrhunskim sportistima međunarodnog razreda. Nakon prijema za 48 sportista iz Bosne i Hercegovine, Gudeljević je rekla novinarima da su kriteriji bili da su se sportisti plasirali na jedno od međunarodnih takmičenja ili da su osvojili medalju. Stav ministarstva je da sredstva namijenjena sportistima nisu dovoljna i da moraju biti veća, rekla je Gudeljević i dodala da se nada da će za ove namjene biti više novca. Važno nam je istaknuti da smo realizirali sredstva koja smo imali na raspolaganju u okviru proračuna Ministarstva civilnih poslova za 2022. godinu u iznosu od 97.500 konvertibilnih maraka. Kada pogledate druge reprezentacije i druge države kako oni rade, to je na jednom sasvim velikom drugom nivou i kada vidite da mi sportisti iz Bosne i Hercegovine osvajamo neke rezultate, nekako vam bude to smiješno kad vidite kakvim uslovima oni treniraju, a kakvim mi treniramo. U nastavku sportski blok i kolega Anelo Đanković, ostanite s nama.